Na 50. evropskom prvenstvu u karateu, koje se održava u francuskom Montpellieru, BH reprezentativac Meris Muhović osvojio je srebrnu medalju u borbi za zlatnu, spriječio ga je turski reprezentativac Ugur Aktaş, koji je slavio rezultatom 3-0. Nakon prvih 60 sekundi ispitivanja protivnika, oba takmičara su silovito krenula u nastavku. Nakon nekoliko neuspješnih realiziranih napada, Muhović je napravio lošu procjenu, što je Aktaş kaznio poentirajući nogom na 28 sekundi od kraja meča. Naš reprezentativac se nije predavao do kraja meča, ali se ipak nije uspio vratiti u rezultatski egal. U konačnici, Meris Muhović je nakon nekoliko godina stanke u seniorskom karateu Bosni i Hercegovini donio medalju s europskog prvenstva. Zadovoljan sam svojim plasmanom u finale i zadovoljan sam radom u četvrtak na eliminacionim borbama i borbi u polufinalu. U finalu nisam uspio da ispoštujem sebe i da uradim ono što sam radio četvrtak, a to je da sve ono što sam vježbao prikažem u te 3 minute. Na to je imalo uticaj više faktora. Jedan od tih je bio i sam pritisak finalne borbe. Imalo je utjecaj i povreda koju sam obnovio u eliminacionim mečevima. Ali sve u svemu sam zadovoljan. Prihvatio sam ovaj poraz u finalu kao šampion, proslaviću. Iako Bog da inšala u skorijoj budućnosti popraviti i pozlatiti tu medalju. Naš drugi reprezentativac, Hari Šujković, koji se borio za bronzanu medalju u kategoriji do 74 kg, izgubio je meč, ali na izjašnjavanje, a kako su nam rekli Šajkovićevog tima, to je samo zato što mu je protivnik bio zvučnijeg imena. Ženska reprezentacija BiH u ekipnim borbama osvojila je 5. mjesto. Nakon što su eliminacijama pobijedile selekcije Poljske i Švedske, BiH karatašce su poražene od Hrvatske, a u meču za 3. mjesto od ekipe Švicarske. Muška ekipa Bosne i Hercegovine eliminirana je u prvom kolu od selekcije Španije. U konkurenciji više od 600 takmičara i takmičarke iz 46 zemalja, Bosnu i Hercegovinu predstavljalo je 18 karataša i karatašica.